Igor Feldi, staropazovački sveštenik, postao je novi sremski senior Slovačke evangeličke crkve Augsburške veroispovesti u Srbiji. Na konferenciji sveštenstva seniorata za Srem, Feldi je izabran za glavnog sveštenika ove oblasti. Imao sam, mi to zovemo vokaciju interna, unutrašnji poziv, verujemo da je to od Gospoda Boga. U Sremu postoji 7 crkvenih opština: Beograd, Bingula, Boljevci, Erdevik, Luk, Šid i Stara Pazova, uz 6 filijala, a njegova je uloga između ostalog da nadzire i vodi računa o njihovom funkcionisanju i radu. Također sam odgovoran za susrete sveštenika ovog seniorata. Organizovanje barem jednom godišnje, jedan centralni susret, mi to zovemo misijske svečanosti, u nekoj drugoj crkvenoj opštini, gde u stvari se susretnemo iz svih crkvenih opština, predstavnici i narodi, i na taj način se podupiremo u veri u Gospoda Isa Hrista i također i u narodnom identitetu. Na konferenciji je bilo reči o nedostatku sveštenika u zapadnom Sremu, nezavršenom procesu restitucije, odlasku ljudi iz zemlje. To su problemi kojima će se u narednom periodu baviti i pokušati da reši novoizabrani senior, koji podsjeća da je Sremski seniorat bio osnovan upravo u Staroj Pazovi 29. marta 1921. godine. To je u toj godini kada je u stvari osnovana sadašnja Slovačka evangelička AV crkva u Srbiji po tom prvom ratu i po raspadu Austro-Ugorske monarhije, kada smo došli zajedno u Kraljevinu Srbiju, onda Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Stara Pazova je sada ponovo postala centralna crkvena opština za Srem Slovačke evangeličke crkve u Srbiji, koja sljedeće godine obeležava jedan vek od osnivanja.